Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da nađemo najmanji koren ove jednačine. Ako bacimo pogled na ove zagrade i ako krenemo međusobno da množimo sve što se nalazi u ovim zagradama, zapravo ćemo vidjeti da je ovo neka jednačina četvrtog stepena i dosta je teško da mi sad uzmemo i da rešavamo jednačinu četvrtog stepena. Dakle, postoji dve mogućnosti kako mi možemo da zaobiđemo rešavanje te komplikovane jednačine. Prvo je da probamo da pogodimo rešenje, a drugi način bi bio, recimo, da tu jednačinu koja bi se dobila da je četvrtog stepena, da je spustimo na neki niži stepen. Tako da ćemo mi probati da uradimo ovo na oba načina. Dakle, prva stvar je da uzmemo da probamo da pogodimo rešenje. Šta bi se recimo desilo ako bih ja umjesto x svuda ovdje u ovim zagradama stavljao nulu, da kažemo na primjer da x je jednako nuli. Dakle, ovdje u ovoj prvoj zagradi bismo imali 0 plus 1, a to je 1. U drugoj zagradi bismo imali 0 plus 2, to je 2. U drugoj bismo imali 0 plus 3, to je 3. I u trećoj i u četvrtoj bismo imali 0 plus 4, to je 4. I sad kad pomnožimo ove prve 1 puta 2 puta 3 puta 4, stvarno će se dobiti broj 24. Dakle, možemo da uzmemo da je prvo naše pogođeno rješenje jednako nuli. E sad, x ne bi mogao da bude ni jedan pozitivan broj, jer onda po ovim zagradama bismo dobijali brojeve koji su veći od jedinice, veći od dvojke, veći od trojke, veći od četvorke, pa kad pomnožimo te veće brojeve dobit će se rezultat koji je veći od 24, znači tako ne može. Ajmo da probamo sa nekim negativnim brojevima kao rješenjima. E sad, ako ubacimo recimo da x jednako minus 1, onda ćemo imati situaciju, ako gledamo ovu prvu zagradu, imamo situaciju minus 1 plus 1. I onda sad nas ne zanima šta je u ovim ostalim zagradama, jer ovo minus 1 plus 1 će nam dati nulu, pa nula kad pomnoži sve ove ostale zagrade, će rezultat sa leve strane biti jednak nuli, a sa desne će biti 24, tako da minus 1 ne možemo prihvatiti za rešenje. Isto tako, i ako bismo stavili da x minus 2, stavimo da x minus 2, onda bismo imali situaciju da je ova druga zagrada, u njoj bismo imali minus 2 plus 2, to bi bilo jednako nuli. I onda ta zagrada koja je jednaka nuli, kada množi sve ovo ostalo, sa leve strane se opet dobija nula. Dakle, ne možemo da uzmemo kao rješenja da nam x bude ni minus 1, ni minus 2, ni minus 3, ni minus 4. Ajmo da probamo sa minus 5, da kažemo da li je to rješenje minus 5 i šta ćemo imati. Imat ćemo minus 5 plus 1 u prvoj zagradi, u drugoj minus 5 plus 2, u trećoj minus 5 plus 3 i u četvrtoj minus 5 plus 4. To treba bude jednako 24. Minus 5 plus 1 to je minus 4, minus 5 plus 2 to je minus 3, minus 5 plus 3 to je minus 2 i minus 5 plus 4 to je minus 1. To treba bude jednako 24. Odnosno, sad ovo sve kad izmnožimo, stvarno ćemo dobiti da je 24 jednako 24. Sad nećemo moći da imamo neko rješenje koje je manje od minus 5, jer onda bismo dobijali neke brojeve koji su ili manji ili veći, sad u zavisnosti da li je rezultat pozitivan ili negativan od 24. Dakle, možemo da posmatramo da je jako jednačina četvrtog stepena da imamo samo dva realna rješenja. I onda najmanji koren te jednačine je minus 5. E sad, sa druge strane, ako mi ne želimo ovako da pogađamo rješenja, nego baš da radimo, ajmo da oborimo stepen ove jednačine, da ona ne bude četvrtog stepena. Dakle, možemo da pomnožimo ovaj prvu i posljednju zagradu i drugu i treću. Ajde, ja ću ih napisati ovako za početak jedne pored drugih, da bismo znali šta sa čime množimo. I to treba bude jednako 24. I sad množimo ove dve zagrade. I šta ćemo dobiti u prvoj zagradi? Dobit ćemo x na kvadrat plus x plus 4x plus 4, a u drugoj zagradi ćemo dobiti x na kvadrat plus 2x plus 3x i plus 6, da je jednako 24. Odnosno, sad to malo kad sredimo, imamo da x na kvadrat plus 5x plus 4 u prvoj zagradi, a u drugoj x na kvadrat plus 5x plus 6, da je jednako 24. I sad mi možemo ovdje da uzmemo neku smenu. Naprimjer, imamo ovo x na kvadrat plus 5x kod ova oba, možemo da uzmemo da je to neka smena, recimo neko novo slovo, naprimjer slovo t. I ajmo da kažemo smena, naprimjer x na kvadrat plus 5x da je jednako nekom slovu t. I šta ćemo onda dobiti?
imat ćemo da je to t plus 4 u prvoj zagradi, a u drugoj će biti t plus 6, da je jednako 24. Odnosno sad to kad izmnožimo bit će t na kvadrat plus 6, t plus 4, t plus 24, da je jednako 24, odnosno t na kvadrat plus 6, t plus 4, t to je plus 10, t plus 24, ovo 24 ćemo prebacimo sa leve strane, postaće minus 24, to treba bude jednako nuli. Ova dva poništimo, plus 24 minus 24, ostaje nam da je t na kvadrat plus 10t jednako nuli. Ajmo to ovdje da uradimo, dakle t možemo da izvučemo kao zajedničko ispred zagrade, u zagradi će ostati t plus 10 da je jednako nuli. Dakle, prvo rješenje je da je ovo jednako nuli, a drugo rješenje je da je ovo drugo je jednako nuli, ovdje smo našli da je t jednako nuli, a ovdje će t biti jednako, ovo kad prebacimo sa desne strane bit će minus 10. E sad kad smo dobili to, onda moramo da vratimo smenu. Dakle, imat ćemo da je x na kvadrat plus 5x jednako t, t nam je ovdje nula. Ajmo, ili x na kvadrat plus 5x da je jednako, umjesto da pišemo t, pisat ćemo ovo minus 10. I ovdje imamo x puta, u zagradi će nam ostati x plus 5 da je jednako nuli, dakle x smo izvlačili ispred zagrade, a ovdje sa druge strane ćemo ovo minus 10 da prebacimo sa leve strane, postaće plus 10. Ovo razdvojamo na dva dela, dakle to će biti jednako nuli ili kada x bude jednako nuli ili kada x plus 5 bude jednako nuli. Ovdje već imamo da je rješenje jednako nuli, a ovdje drugo rješenje ćemo dobiti kada ovo peticu prebacimo sa druge strane, dobijemo minus 5. To su prvo i ona dva rješenja koja smo dobili pogađanjem rješenja. Ovdje kod ove druge potrebno da rešimo kvadratnu jednačinu, da nađemo ove rješenja, dakle to će biti minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. X1, 2 će biti jednako minus 5 plus minus koren iz 25 minus 40 kroz 2. X1, 2 će biti jednako minus 5 plus minus koren iz minus 15 sa 2. Dakle, dobijamo, ovdje smo mogli da stavimo u stvari x3, 4. Pošto već imamo ova dva rješenja smo dobili, ovo prvo i drugo. Neka nam ovo budu treći, četvrto, ali vidimo da ovdje nemamo rješenja u skupu realnih brojeva. Jer imamo ovdje da je diskriminanta manja od nule, odnosno ovdje u korenu imamo neki negativan broj. Tako da ćemo ovo odbaciti kao rješenja koja će nam trebati da dobijemo da bismo upoređivali koja nula je najveća. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.